120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Marija Trišić, a ovo su vesti za petak 28. jun. U organizaciji Visoke škole strukovnih studija za vaspitače Mihajlo Palov iz Vršca Univerziteta, Aurel Vlajko iz Arada, Pedagoškog fakulteta u Mariboru, Međunarodnog centra za inovacije u obrazovanju iz Ulma i Univerziteta Sveti Kliment Ohridski Pedagoškog fakulteta iz Bitolja, u Vršcu se danas održava 25. okrugli sto o darovitosti. Tema ovogodišnjeg međunarodnog skupa je kompleksnost fenomena darovitosti i kreativnosti, izazovi, pojedinac i društvo, a održava se uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost. Udruženja Dobro delo i Šta ima tokom dana organizuju još jednu akciju Humanitarna kafa. Novac od popijenih kafa u više od 25 kafića i lokala u Vršcu obezbedit će besplatne užine za socijalno ugrožene srednjoškolce. Spisak lokala koji učestvuju u akciji objavljen je na sajtu Šta ima. Svoju humanost možete iskazati učešćem u još jednoj akciji. U pitanju akcije dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crvenog krsta Vršac, koja se tokom prepodneva održava u mesnoj zajednici Živa Jovanović. Književna opština Vršac obeležava 47 godina neprekidnog rada. Dani kova pod sloganom 47 godina nadahnutih izazova priređeni su sinoć u Gradskoj biblioteci Vršac. Predstavljena su nova izdanja kao i najnoviji broj časopisa Kovine posvećen nedavno preminulom glavnom i odgovornom uredniku kova i vrsnom intelektualcu doktoru Drašku Ređepu. 28. juni Vidovdan Srpska pravoslavna crkva slavi kao praznik svetog velikomučenika kneza Lazara i svetih srpskih mučenika, a Srbija kao državni praznik. Neki od najznačajnijih istorijskih događaja koji su bili važni za Srbiju dogodili su se baš na ovaj datum, a većina Srba vezuje ga za dan kada se 1389. godine na Kosovu između Turske i Srpske vojske odigrala jedna od najvećih bitki za srpski rod. Prema prognozama danas uglavnom vedro i sunčano, najviša temperatura bit će 26 stepeni. Naredne vesti na programu su za sat vremena. Hvala na pažnji. Stotinu 20 sekundi televizije Banat.